Fizikalna terapija, kakvu poznajete, više ne funkcioniše. Fizikalna terapija nije ispratila razvoj savremenog sveta, a problemi sa kojima se telo danas suočava potpuno su drugačiji. Sedimo više nego ikada i opterećenje tela je drugačije. Disfunkcije su kompleksnije, a pristup i dalje isti kao pre 20 godina. Dolazak svaki dan, jedna terapija, pa druga, pa treća, bez jasnog sistema, bez plana. I zato proces traje mesecima. Ali danas ljudi nemaju vremena za taj pristup lečenja. Realno danas ljudi nemaju vremena ni da odu u pozorište bar jednom mesečno. Zato smo morali da promenimo način lečenja, da kreiramo sistem koji prati savremeni način života i potrebe čoveka i ubrzamo proces oporavka. Sistem koji se zasniva na protokolima lečenja, tačno definisanim koracima koji povezuju terapije, tim stručnjaka i jasan plan oporavka. Na osnovu dijagnostičkog pregleda koji traje 30 minuta možemo tačno definisati uzrok nastanka bolova, predložiti odgovarajući protokol lečenja i u roku od 6 do 8 terapijskih dana uz pomoć našeg protokola lečenja rešiti problem. Svaki terapijski dan traje do 3 sata i sadrži u prosjeku 8 različitih terapija. I zato Fizionova nije običan fizioterapeutski centar, već sistem sa savremenim protokolima lečenja.